Cijenje gledalci, imamo televizije, evo nas u centru Zenice na kružnom toku, jednom od najvećih kružnih tokova u ovom gradu. Ovdje je ljeti, stvari onim danima kada nije hladno, kada nije zima, ovdje je jedna velika fontana. A evo prvi put u historiji grada postavljeni su ovi vijenci i četiri svijeće. Javno preduzeće Gradsko groblje, Zenica i opština su postavili ovaj adventski vijenac sa četiri svijeće na četiri strane svijeta. A evo mi smo danas ovdje u Zenici da vam pokažemo i slikom ono o čemu on govori i ono što je po prvi put postavljeno u gradu koji ima 92% Bošnjaka i ostali su katolici, pravoslavci. Ono što je apsurdno da smo mi platili ovaj adventski vijenac, a ovo iza nas što se nalazi, to je Studengrad koji već mjesec dana stoji ovdje i će da funkcioniše sve do, ne znam, 14. januara. Hektolitri alkohola, kuhanog vina će da se podijele, znači, u centru grada Zenice, za koje je smiješno reći da se tako nešto dešava u ovom gradu, uzmajući u obzir da je ovo, kao što sam već unaprijed rekao, bošnjački grad, muslimanski grad, uvažavajući naše komšije, susjede, pravoslavce i katolike. To je isto kao kada bi mi u centru Mostara, u centru Zagreba postavili munare za Ramazan ili za Kurban Bajram.